بسم الله الرحمن الرحيم. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. Allahu put je jedini pravi put i nama je naređeno da gospodara svjetova slušamo i da molitvu obavljamo i da se njega bojimo. On je taj pod kojim ćete biti sakupani. من أرجع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. Aktivna islamska omladina Linci. Tema dersa šejtansko djelovanje. Predavača Safeta Kuduzovića. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu u svojoj plemenitoj knjizi: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ja ejuhan nasu inna wa'da Allahi haqqun fala tagurannakum hayatu dunya. O ljudi, uistinu je Allahovo dželešanuhu obećanje istina. Fala tagurannakum hayatu dunya, i nemojte da vas zavede ovaj prolazni svijet. Wala yagurannakum billahi al-gharur, i nemojte da vas ništa odvede i zavara od vašeg gospodara uzvišenog Allaha dželle šanuhu. Inna šejtane lekum aduvun fattahiduhu aduva. Istinu je šejtan vama pravi i otvoreni neprijatelj i uzmite ga kao takva, smatrajte ga kao svoga neprijatelja. Innama yad'u hizbehu liyakunu min ashabi sa'ir. Uistinu on poziva svoju partiju, poziva svoju stranku i svoje sledbenike da budu stanovnici vatre, da budu stanovnici džehennema. Draga moja braćo, uzvišeni Allah tebareke ve taala na brojnim mjestima nam u svojoj uzvišenoj knjizi govori o šejtanu i njegovim spletkama i njegovim vesvesama kojima želi da zavede Allahove robove sa pravoga puta. Pa između ostalog u ovome ajetu nam govori da je šejtan pravi neprijatelj, istinski neprijatelj čovjeku i da ga čovjek mora uzeti za svoga neprijatelja. Čovjek ponekad zna da mu je neko neprijatelj, no međutim on se ophodi prema njemu kao da mu nije neprijatelj. I to je greška. Moraš znati da ti je neprijatelj i moraš se tako postaviti prema svome neprijatelju. Uistinu je šejtan pravi neprijatelj čovjeku. I nemojte zato da vas odvede sa pravoga puta. Jer on poziva svoje sledbenike da skončaju u džehennemu. I kaže uzvišeni azza wa džel: Tebareke allazi bijedihi l-mulku wa huwa ala kulli še'in qadir. Allazi khalaqa l-mevte wal hayata li jebluvekum ejkum ahsanu amela. Wa huwa l-azizu l-gafur. Neka je slavljen i uzvišen onaj u čijoj je ruci sva vlast i sva moć, koji je
svemoćan, koji je stvorio smrt i život da bi vas iskušao, ko će od vas ljepše raditi? A on je uzvišen i onaj koji mnogo oprašta. Uzvišen je Allah dželešanu koji je svemoćan. Stvorio je smrt i život. On je taj koji stvara ljude i on je taj koji umrtvuje ljude. Stvorio ih je zašto? Oma halektu džine wal insa illa liya'budun. I nisam stvorio ljude i džine, nego samo da mi ibadet čine. To je cilj čovjekovog stvaranja. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, da bi vas ispitao ko će od vas ljepše raditi. Nije uzvišeni Allah dželešanu rekao da bi vas iskušao ko će više raditi, nego ko će ljepše raditi. Pa znači traži se kvalitet. Ne traži se samo kvantitet, nego se traži kvalitetan rad. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, da vas ispita ko će ljepše raditi. Ljepše raditi ko će imati jači ihlas u svojim djelima, da to bude samo zbog Allaha dželešanu. I druga stvar, ko će se više držati sunneta poslanika, alejhiselatu vesselam. I to su dva znači uvjeta da bi bilo neko djelo primljeno kod uzvišenog Allaha dželešanu. Samo zbog Allaha, jednog jedinog da se to čini i onako kako je to poslanik alejhiselatu vesselam činio. Bilo koji od ova dva uvjeta kada bi manjkao, djelo ne bi bilo primljeno kod uzvišenog Allaha dželešanu. Draga moja braćo, hvala uzvišenom stvoritelju azza wa džel, koji je učinio ovu zemlju poprištem i mejdanom borbi između čovjeka i šeitana. To je Allahov sunnet koji će vladati na ovoj zemlji od Adema alejhiselam do zadnjega čovjeka. Šeitan će nastojati da zavede Allahove robove. Kao što je došlo u vjerodostojnim hadisima, da će, kaže, zavodit ću ih sve dok budu imali dušu u svojim tijelima. Sve dok budu živjeli. Mora znači biti ta borba između čovjeka i šeitana. Ta borba, braćo, između čovjeka i šeitana na ovome svijetu vodi se oko čovjekovog srca. Borba ove dvije velike snage, super vele sile nekakve, šeitanske i ljudske, vode se oko čovjekovog srca. Hoće li šeitan nastaniti se u ljudskom srcu, pa da on vlada tim i upravlja tim ljudskim srcem, ili će čovjek on biti kao vlasnik toga srca da on vlada sa njim. Pa se znači borba, vodi se ta neprekidna borba oko čovjeka i oko šeitana. I to je najzad ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao u hadisu Nu'mana ibn Bešira, u kome se navodi da je Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kazao da u čovjeku ima jedan organ, jedan dio koji ako je ispravan, ispravno je cijelo tijelo. A ako je taj dio pokvaren, onda je pokvareno cijelo tijelo. Pa je rekao da je to srce. I hadis je muttefekun alejhi. Pa je srce ponekad mjesto gdje se šeitan nastani i nađe sebi pogodno mjesto i plodno tlo za vesvese i da čovjeka odvodi sa pravog puta. Ne samo to, nego da taj isti postane šeitanski vojnik i da on druge odvodi sa pravoga puta. Ili će to mjesto, ili će srce biti mjesto pored koga će šeitan samo prolaziti. Nikada neće moći da uđe u njega, niti će imati znatniji utjecaj na to srce. Zato je, braćo, neophodno čovjeku da poznaje šeitana i njegove vesvese i njegove načine kojima on prilazi čovjeku. I kako pokušava da odradi čovjeka. Ne treba se čovjek zabaviti stvarima koje mu nisu bitne oko šeitana. Koliki je broj šeitana? Da li su oni muškog ili ženskog pola? Je li šeitan oženjen ili nije oženjen? Ima li porodicu ili nema porodice? Ima li djecu? Da li su mu djeca muška ili ženska i tako dalje. Od toga čovjek nema nikakve koristi. Kao što se poneki su se zabavili ispitivanjem stvari koje im ne koriste. Ne na dunjaluku niti na ahiretu. Pa ispituju, na primjer, kako se zovu braća Jusufa alejselam. Kada bi sve šerijatske dokaze pretražili, i hadise, i ajete, i govore ashaba i tabina, nećemo naći nešto pouzdano i vjerodostojno što govori o tim stvarima. I najzad, kakva je nama korist ako bi znali da se je Jusufov alejselam jedan ili drugi ili peti brat zvao tako i tako. Nikakve koriste nemamo od toga. Oni momci koji su boravili u pećini, kako im je ime? Kakva su im imena? Iz kog su plemena bili? Njihov pas što je bio sa njima, kakav je pas, koje vrste? Je li bokser ili je šarplaminac?
Kakva korist od toga? Kada bi znao da je ove ili one vrste, kakva korist od toga? Lađa Nuha alejhi selam, od kakvog je drveta bila? Bukovo ili kestanovo? Kakva je razlika? Štap Musa alejhi selam, od kakvog je drveta bio? I štap Sulejmana alejhi selam, na kome je umro, od kakvog je drveta bio? Onaj mrav kome se Sulejman alejhi selam obraćao. Kada je rekao Allah dželešanu da se Sulejman alejhi selam osmijehnuo zbog riječi tog mrava, da li je taj mrav muško ili žensko? Vrsta. Koja je vrsta krave koju su trebali da zakolju Benu Israil, kada im je Musa alejhi selam naredio? Imena havarijina, onih koji su pomagali Isa alejhi selam. Kakva korist od toga? Kakva korist kada bi znali čitavo njihovo potomstvo? Nikakva korist. Nama je cilj šta su oni radili. Kako se zove ono drvo pod koje je Musa alejhi selam otišao nakon što je napojio onima djevojkama? Navodi se da su to bile kćerke Šuajba alejhi selam, iako za to nema pouzdan dokaz. Kada je ošao, kaže: فَسَقَى لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّا إِلَّا ظِلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٍ. Kaže da im je napojio njihovo stado, pa je otišao, kaže, pod hlad sjeo, kaže, sjeo je pod drvo, kakve je vrste drvo bilo i tako dalje. To su stvari, braćo, to su stvari od kakvih čovjek nema, jeli, zatnije koristi. A naš poslanik, alejhi salatu vesselam, je dovio Allahu dželešanu, kaže: Allahume inni auzu bike min kalbin la jahša, ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع إني أعوذ بك من هؤلاء الأربع. Bileže Tirmizi, Nesai, Ibn Mađe, Abu Daud, Hakim i drugi sa vjerodostojnim lanci prenosilaca. U prevodu: Gospodaru moj, ja od tebe utočište tražim od srca koje nije bogobojazno. Bogobojaznost. Od dove koja nije uslišana. Jer što čovjeku vrijedi da je ne znam kako bogobojazan, ali mu se dove njegove ne uslišavaju. Omin nefsin la ješpa, i od duše koja se nikad zasiti ne može. Šta god da joj daš, malo joj. Kada bi joj sam dunjaluk dao, poželjela bi drugi dunjaluk. Omin ilmin la jenfa, i od znanja koje ne koristi. To je ovo znanje. To je ovo znanje da čovjek ispitiva, kada bi znao od kakvog je drveta bila laže Nuh alejhi selam i našli kakve koristi, nikakve. To je znanje za koje je rekao imam Taberi, imam Mufesira, kaže: znanje o tome ne koristi, a džehl, neznanje o tome ne šteti. Znači, znao ili ne znao, sve jedno ti je. Samo bespotrebno se čovjek zabavlja i uzima sebi korisno vrijeme. To je kao izgleda ovaj primjer možemo usporediti sa čovjekom koji sjedi i uđe mu zmija u njegovu odjeću. I to neko primijeti da mu je zmija ušla u odjeću i nakon što ga obavijesti da on ima od svoje odjeći zmiju, on počne ispitivati kolike je dužine, kakve je boje, je li otrovnica ili nije otrovnica. Allahov robe, ti imaš u svojoj odjeći zmiju, trebaš da se kotarišeš toga. Nemoj sad ispitivati te sitnice koje tebe ne zanimaju. Treba da se kotarišeš te zmije. Jedne prilike upitao je jedan od učenika Sulejmana Al-Ameša, upitao je svoga profesora, kaže: je li šeitan oženjen? Ima li, kaže, šeitan ženu? Pa mu je rekao, kaže: ne znam, kaže, nisam prisustvovao toj svadbi. Nisam prisustvovao toj svadbenoj proslavi šeitana. Htio je da ga odgoji, htio je da mu kaže: nema potrebe za pitanjima koja nisu od koristi. Možda mi ponekad možda pitamo pitanja od kakve nikakve koriste imamo. Niti da su stvari na kraju krajeva zanimaju. Ili kada se upita jedno pitanje, nakon uz to pitanje ima 30 kod pitanja. To je ono što su islamski učenjaci ukorili. I što su mrzeli da se tako pita. Kad se pita nešto, dobija se odgovor. A nakon toga nešto se pita što se nikada nije desilo, niti će se desiti, slično tome, to su islamski učenjaci smatrali pokuđenim. Narod što ima Malik. Dođu i pitaju ga nešto. Kaže da se to nešto nije. Kaže kad se desi, dođite i pitajte. Jer čovjek tu gubi vrijeme na odgovor i tako dalje, ta se stvar nikada nije desila. Da li će se desiti, Allah zna. Ako se desi, onda pitaj. Ono što se desi. Jer ima mnogo stvari koje se dešavaju, a mi smo slijepi. Ili se pravimo slijepi pored toga i ne pokušavamo da to riješimo i da to popravimo,
A ono što nas ne zanima i što se možda nije desilo, o tome pitamo i o tome se polemike vode i tako dalje. Pa ga je htio odgojiti, pa mu kaže, nisam, kaže, prisustvovao toj svadbenoj proslavi. Draga moja braćo, šejtan prilazi čovjeku na razne načine, u raznim vidovima i oblicima. Pokušava mu otežati njegove ibadete. Pokušava ga odvratiti sa pravoga puta. Govoreći, a tema našeg predavanja jeste šejtan i šejtanske vesvese. Govoreći o ovoj temi, neophodno je da se dotaknemo narednih poglavlja. Da spomenemo razloge zbog kojih šejtan prilazi čovjeku. Vrste vesvesa koje unosi u čovjeka. Posljedice tih vesvesa i na kraju govorit ćemo uz Allahovu tebareke ve taala pomoć o liječenju tih vesvesa. Kako čovjek da izliječi kod sebe te šejtanske vesvese. Spominje imam Džuvejni, a to od njega prenose mnogi islamski učenjaci, kao Neovi, El-Gazali, Ibn Džauzi i drugi, da su dva osnovna sebeba i razloga zbog kojih šejtan prilazi čovjeku. Prvo jeste nepotpunost u razumu, da je čovjek krnjavog razuma. I druga stvar jeste nepoznavanje Allahove dželešanu vjere i nepoznavanje šerijatskih propisa. Šejtan kada nađe čovjeka da je nepotpunog razuma, to je za njega idealna žrtva da mu priđe i da mu oteža Allahovu vjeru. I da mu uljepša ono što nije od vjere. A s druge strane da mu učini teškim i mrskim ono što je vjera. Pa ga tako skrene sa pravoga puta. Jer čovjek koji nema razuma, takom šejtan lako priđe. Jer on ne može sam po sebi, ne može razmišljati. Navodi Ibn Džauzi, Ibn Kajim i drugi, da je došao jedan čovjek, Ebul Wafau, Ibn Aqilu el-Hambeliju, jednom velikom islamskom učenjaku, Hambelijske pravne škole, i kazao mu. Kaže, o imamu, o profesoru, kaže, ja, kaže, kupam se, i kaže, 3 puta se zagnjorim potpuno pod vodu. I kaže, tako borim jedno vrijeme, kaže, pa iziđem. Kada se kupam. I kaže, nakon toga, kaže, ja sumnjam, kaže, i smatram, kaže, da je na mome tijelu negdje ostalo nešto suho. I pa kaže da se nije cijelo tijelo pokvasilo. Pa ga je pogledao ovaj veliki islamski učenjak i kaže mu, idi, kaže, kući, kaže, i ti ne moraš klanjati. Ne moraš, kaže, klanjati. Pa se ovaj začudio, zbog čega mu ovaj ga pita o taharetu, ovaj mu kaže, idi kući, kaže, ti ne moraš klanjati. Kaže, uistinu sam čuo Allahovog, uistinu sam ja, kaže, prenoseno od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je kazao, kaže, podignuto je pero trojice, ani najmi hata je stejkaz. Sa onoga koji spava dok se ne probudi, tako se ne pišu djela. U ani sabiji hata je šib, i malodobnom dok ne dođe do punoljetstva. U on međnuni hata jakri, i kaže ludom dok se ne opameti. Kaže, ti se od ove treće skupine. Ti si lud i kaže, nemaš potrebe da klanjaš. Allah nije, kaže, ludog obavezao da klanja. Čovjek koji se 3 puta zagnjuri pod vodu i nakon toga sumnja da je na njegovom tijelu ostalo suvo, da je uistinu lud. Ovo nikako nije put da se izdaju sve ko treba klanjati, ko ne treba, nikako. Ali hoćemo kazati kakav su islamski učenjaci imali kategoričan i oštar stav prema mueslisima, prema onima koji otežavaju sebi, a i drugima vjeru uzvišenog Allaha tebareke ve taala. Drugi razlog koji navodi i koji omogućuje šejtanu da priđe čovjeku jeste džehl u Allahu i dželešanu vjeru. I to je ono čime je pogođena većina današnjeg ummeta. Džehl u Allahu i dželešanu vjeru. Raširenost slabih i lažnih hadisa. Sjećam se jedne prilike, jedna sestra je kazala, kaže, dok vidiš, kaže, da ljudi puno rade po nečemu, kaže, moraš odmah sumnjati u to. Kaže, to je sigurno neki hadis daji ili je lažan dok ljudi rade puno po njemu. I to je tako. Lažan hadis zna dijete malo. A osnovne vjerodostojne hadise kod Buhari i kod Muslima, bez kojih čovjek ne može živjeti, jednostavno ne može se razvijeti muslimanom kako treba, to se ne zna. Ali se tamo neki lažan hadis koji se prenosi možda, koji je zabilježen u 5. ili 6. hiđrskom stoljeću, takvi se hadisi znaju. Jer šejtan nastoji da te stvari raširi među svijetom.
Pa da se sunnet umanji, a da se bid'ati novotarije da ispevaju na površinu, pa da se onda te stvari smatraju da su one, da su one sunnet. I zato je braćo neophodno čovjeku da zna odakle da uči. Od koga da uzima znanje. Ko je ta ulema od koje može uzeti znanje? Ko su te knjige gdje se može vratiti odakle da može učiti i da čita? I da ne uzima za nekakva iznimna mišljenja pojedinih učenjaka. Jer svaki učenjak ima neko iznimno mišljenje koje je kazao. Ili većina učenjaka. I nije dozvoljeno onda čovjeku da se vraća i da uzma za ta iznimna mišljenja i da se vlada po njima. To bi bio pravi džehl u vjeri uzvišenog Allaha dželešanu. Ponekad kod nas ima pogrešan stav. Čovjek nešto što je prvi put čuo u životu smatra da je to prioritetno mišljenje i da je to najjače. Zato što sam to prvi put čuo. Ako bismo tako smatrali, onda bi nešto nastalo ičtihada. Onda se nikad islamski učenjak ne bi mogao vratiti sa svoga mišljenja. Prvi put sam nešto čuo s neke kasete ili pročitao negdje u nekoj knjizi da tako i tako stoji. I gotovo, spreman sam za to da ginem. To je pogrešno. To vodi ka džehlu. Ičtihad nije takav. Potrebno je kad se govori o jednoj temi, jednoj meseli, potrebno je sakupiti sve dokaze koji govore o tome. Nije dozvoljeno uhvatiti se za jednu knjigu ili mišljenje jednog učenjaka i to slijediti. Ne, ummet je nepogrešiv u njegovoj cijelosti, kompletan ummet, ali nije jedan učenjak ponaosob. Zato čovjek može čuti jedno mišljenje i nakon toga ga promijeniti. I zato vidimo imama Šafiju kada se je vratio u Egipat, promijenio je pola toga mezheba. I tako islamski učenjaci. Vidite, islamski učenjaka žive po 20, 30, 40, 50 godina. Šejh Albani je radio 60 godina na hadisu i hadijskim zanosima i par dana kod kraja svoga života promijeni mišljenje o kome je pisao po svojim djelima i tako dalje. Branio to mišljenje, promijeni ga. Kaže, nisam bio pravo. To je iskrenost prema Allahu dželešanu. I to je ono što se ne naziva džehlom. To je znanje. Da čovjek slijedi dokaze koji su došli. Da ne bi upao u ovu skupinu. Druga stvar o kojoj ćemo govoriti uz Allahovu pomoć jeste vrsta vesvesa koje čovjek koje šejtan ubacio čovjeku. Prvo jeste, braćo, ono što je vezano za iman i akaid čovjeka. Šejtan nastoji da čovjeku pokvari njegov akaid. To mu je najbitnije. Kad pokvari njegov akaid, on je odradio svoje. Kad je čovjek odveo u kufur i u nevjerstvo, tada je šejtan najsretniji. Bitan je akaid čovjeka. Ako ne da mu ga pokvari u potpunosti, onda bar da ga izvede iz okvira akaida ehlu sunnata vol džemata. Pa da bude od nekakvih novotarskih sekti. Pa ćete naći čovjeka možda ponekad razmišlja o Allahu dželešanu. Mjesto da razmišlja o Allahovim stvorenjima, efela yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Zar ne gledaju u devu kako je stvorena? U devi su veliki ajeti. Allah dželešanu nije obavezao roba da razmišlja o njemu, subhane, nego da razmišlja o njegovim stvorenjima. Razmišljaj o nebesima i o zemlji. Uistinu je u stvaranju nebesa i zemlje da su tu dokazi za pametne. Ali čovjek razmišlja o Allahu dželešanu. Pa uzme svojstva uzvišenog Allaha dželešanu imena, pa još kad čuje da uzvišeni Allah dželešanu ima ruku ili stopalo i slično tome, ono što je došlo vjerodostojnim dokazima, pokušava da ocrta i da opiše Allaha dželešanu. Pa na kraju napravi onaj teđsim, napravi od Allaha dželešanu da je on tijelo. Pa liči ili čovjeku ili ome ili ome i tako dalje. I onda može umrijeti na tome da se vrati Allahu dželešanu kao nevjernik. To nije dozvoljeno. Uzvišen je Allah dželešanu je zadužio čovjeka da razmišlja o njegovim stvorenjima, a ne o njemu subhane. Ili da čovjek razmišlja o drugima, da li je vjernik ili je nevjernik, ulazi u ljudske nijete i tako dalje. To nije dozvoljeno. Druga stvar gdje šejtan pokušava da priđe čovjeku jesu vesvese u nijetu i u taharetu. Pa čovjek, na primjer, kada hoće da se abdesti, ima nijet za abdest. Kad hoće da klanja namaz, ima nijet za namaz koji izgovara svojim riječima. Ne vojite onu salije, tako i tako i tako. Pa to ponovi jedan put, pa dva put, pa tri put. Pa nikada ne stigne za imamom početni tekbir.
Jer imam kad dođe donese početni tekbir, on više ne vajte ono sali lillahi tako, pa ako se zbuni vrati se jedan put, imam još počeo da uči Fatihu. I on je prosto početni tekbir. A početni tekbir mu je vrijedniji od mnogo čega. Ne samo da je prosto to zbog mubaha, nego zbog bidata. Navodi šejh al-Islam ibn Tejmije u svojim fetvama, kaže da je vidio ljude koji, kaže, dođu, kada donese nijet, prvo nijete nekoliko puta se vraćaju da zanijete, i kada to uspije nakon truda i džuhda uloženog, onda, kaže, digne svoje ruke ovako i trza svojim rukama i pokaže svoje zube i viče Allahu ekber, sad se napinje, kao da je izišao negdje na nekakav meč borilačkih vještina, pa takve pokrete izvodi i tako zube svoje pokazuje kao da je u džihadu, kao da svoje zube pokazuje neprijatelju, kao da nije stao pred Allaha dželešanu gdje treba biti skrušen i spokojan. Gdje je ta skrušenost pred Allahom dželešanu? I onda viče i sve snage Allahu ekber, kao da je u džihadu. Spominje Ebu Muhammed al-Makdisi u svome dijelu u kome govori o bidatima i novotarijama. Spominje, kaže, da je jedan čovjek došao tako u namaz i počeo da nijeti. Pa je govorio, nevojtu enu salije lillahi, tako, pa je došao ono edaen lillahi. Edaen lillahi znači obavljajući zbog Allaha. Ali on mjesto da kaže edaen lillahi, on je rekao ezaen lillah. Pa mjesto da kaže dal, izgovorio je zal. Pa je rekao ezaen lillahi. Nije rekao obavljajući zbog Allaha, nego uznemiravajući Allaha. Jer ezijetiti, ezaen znači ezijetiti, uznemiravati. Pa kaže uznemiravajući Allaha. Pa je čovjek koji je klanjao pored njega prekinuo namaz i kaže jeste ezaen lillahi, voli rasulihi, voli melaiketi, voli žematil muslimin. Jeste, kaže, uznemiravaš, kaže Allaha i uznemiravaš poslanika i meleke i džemat muslimana. I tako jeste. Allaha i poslanika zato što udi bidatino ostavio Allahu u vjeru. Što Allah nije propisao i nije tim obavezao. Uznemiravajući meleke, jer meleke uznemirava ono što uznemirava Allaha i poslanika i vjernike. I džemat muslimana na kraju krajeva zato što si naglas to govorio i ometaš ljude koji su pored tebe. Pa ga je znači ovaj islamski učenjak ukorio na ovakav način. Tako isto možemo vidjeti čovjeka da u taharetu, da mu šeitan prilazi i da čini sa njim čuda. Stvari koje zdrav razum ne može pojmiti. Nakon što ode da obavi nuždu, tada počinju njegovi problemi. I tada počinju njegove avanture i njegove priče. Pa počinje sam sebe kažnjava i sam sebe azab čini nakon što uđe u kupatilo ili što uđe na mjesto da obavi nuždu. Pa ima i nakon što obave nuždu prave čučnjeve. Gledaju je li nešto izišlo od mokraće i tako dalje. Ili čak ima, kaže, ni stepenice da stane i da na petama skače ni stepenice do kraja gleda je nešto izišlo iz njegovog tijela. Da mu ne bi to pokvarilo njegov abdest. Ili se treći podveže svoje stidno mjesto da ništa ne može izići. Četvrti vraćao onu medicinsku stavlja u mokraćni kanal da ništa ne iziđe iz njega. I tako dalje. Sam sebi azab čini kojim ga nije uzvišeni Allah dželešanu zadužio. To mu šeitan prilazi. Kad god da uzme abdest, on mora trčati nazad u WC gleda da nije slučajno nešto izišlo iz njega. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio i rekao, i zašto pa zna da je poslanik uzimao vodu na svoju ruku i prskao po svome stidnom mjestu i po odjeći, da čovjek koji kada mu tako šeitan priđe da kaže ma nije to izišlo ništa, nego to je od one vode koju sam ja poprskao. Sjećam se, jedan brat mi je pričao, kaže, ja kad sam, kaže, počeo da klanjam, kaže, kad uđem u WC, kaže, na jednom mjestu je, kaže, bila košulja, a na drugom hače, na trećem mjestu ovo, na četvrtom mjestu ono. Kaže, nemoguće je da čovjek, kaže, uđe u kupatstvo da iziđe prije sat vremena. Šeitan, znači, priđe čovjek koji kroz to pokušava da mu oteža njegovu vjeru i da mu oteža, njegove ibadete. Kaže šejh al-Islam ibn Tejmije, govoreći o čovjeku koji obavi nuždu, malu nuždu, pa kaže, govoreći o njegovom stidnom mjestu, kaže, iza istudgi dar, wa iza turike istakar. Kaže, čovjeku o stidnom mjestu je, kaže, kao vime od krave. I znači ovo zapamtite, ovo vam je šerijatsko pravilo. Ovako islamski učenjac kada su govorili. Islamski učenjac kaže dvije riječi, tako mi Allah zlatim svojima i sebama ispisati. Mi cijeli dan govorimo i to se nigdje ne treba zapisati.
A islamski učenjak kad progovori, odmah pravilo izlazi šerijetsko. Imam Malik kada je pitan u izdizanju Allaha dželešanu za darša, kaže izdizanje poznato. El istivau ma'lumun, wal kejfe međhulun, wal imanu bihi vađibun, wal sualu anhu bidah. Izdizanje Allaha je poznato i za darša. Kako? Ne znam. Obavezno je u to vjerovati, a pitati o tome kako se to dešava je bidat. Pravilo koje je na svome mjestu i kojim se odgovara svim novotarima. Kaže, ako diraš svinje od krave, kaže, kada bi došao vlasnik krave ili vlasnica krave i igrali se dimenom od krave, odmah curi mlijeko iz dimena. A ako ga pusti, ne dira ga ništa. Kaže, tako je, kaže i čovjek. Ako se dira, igra se sa svojim stidnim mjestom, odmah će mu nešto curiti. A ako pusti, neće ništa. Sve će biti u redu. Znači, nije dozvoljeno čovjeku nakon što obavi nuždu i slično tome da ide sebe ispitivati i provjeravati je li mu nešto izišlo ili nije izišlo. Kada bi nam neko kazao, uzeo sam abdest i imam osjećaj da nešto izišlo. Smijem ići povjeriti, ne smiješ ići provjeriti, to ti je zabranjeno. Jer ti nećeš se zadržati na tome. Ako znaš 100% da ti je nešto izišlo, dozvoljeno ti da ideš promijeniti svoje odjeće i tako dalje. No međutim da ideš provjeravati i ispitivati nije dozvoljeno, to je zabranjeno. I onaj ko osjeti tako nešto, onda treba znači da popršće sebi sam vode. Da ga šeitan ne bi, da mu ne bi šeitan otežao njegovu vjeru, pa nakon toga uvijek će se smatrati da je nečisti, da njegova odjeća nije čista za namaz. Također, čovjek kada uzma abdest da puno puta pere dijelove svoje tijela. Nikada oprati ruku, pere nikada oprati ruke. Šeitan mu ne da mira. Jednom je prišao jedan je čovjek prišao jednom islamskom učenjaku pa mu kazao, kaže, ja u namazu, kaže, ne mogu reći assalamu alaikum. Kad predajem selam, ne mogu reći assalamu alaikum wa rahmatullah, nikako. Pa mu kaže ovaj islamski učenjak, reci, kaže, kao meni što sada rekao. Kako si meni sad rekao, kaže, tako reći u namazu. Ti možeš, ali si toliko opustio šeitanu da u jednoj prilici kad trebaš da kažeš, ne da ti da kažeš. A kad ne trebaš kazati, onda možeš jer to izgovoriti. Pa čovjek znači puno puta pere dijelove svoje tijela, a to nije sunnet poslanika, alejhi salatu vesselam. Sjećam se jedne prilike, vidio sam jednog brata koji imao jako dugu bradu, stavio je bradu pod česmu i prao je. A nas čeka 10 u redu da se abdestimo. I pere, i nikada oprati svoje brade. Pa ja mu kažem, Allahov robe, ti trebaš da opereš svoje lice i da prođeš rukama kroz svoju bradu i to je završeno. Ne uzimaš ti gusul, nego sad se abdestiš. I tako ostane čovjek po 10 minuta samo da svoje lice opere. I tako druge dijelove tijela. Pa potroši vode, možda što bi učesnici bedra svi mogli abdestiti tom vodom, on potroši za jedan abdest svojim abdestima. Drugog sam vidio, to je druga krajnost, kad se abdesti uzeo je samo malo ovako dignuo kapu jednim prstom, ovako malo prešao preko prednjeg dijela glave i pustio kapu. Pa mu kažem, Allahov robe, potati cijelu glavu. Zbog čega to? Postavim sam sve potirao cijelu glavu kad je abdestio. Ili bar ako se držiš tog fikskog mišljenja koje nije jako, da se može potati četvrtina glave, postavi bar četvrtinu glave. I to su rekli islamski učenjaci. Ali nisu tako govorili da se jednim prstom tare. Pa kaže, nemojte pretjerivati u vjeru. Kaže, vjera je olakšica. Pa vidimo kako šeitan ili ga odradi s jedne strane da pola sata pere dio tijela ili ga odradi s druge strane da ga ne opere nikako. Ali neće mu dati onaj srednji put kojim je hodio Allahov vjerovjesnik alejhi salatu vesselam da to opere ili jedan put ili dva put ili tri put s tim da ništa ne ostane suho. Nakon toga, braćo, vidimo ove svese šeitana u namazu. Pa čovjek kada klanja, nikada ne može sam klanjati da ne učini sehvi seždu. Samo je stao na namaz, on zna prije što je stao da će činiti sehvi seždu. Jer šeitan mu priđe kada ti ćeš pogriješiti, nema ti druge. Ne možeš ti ići iz namaza da napraviš grešku. Moraš pogriješiti. I on pogrešio, ne pogrešio, on će kazati na kraju, ipak za svaki slučaj da ja napravim sehvi seždu. Hoće šeitan hoće da mu težava ibadet. Hoće da mu težava i to koji ibadet namaz. Najbolji, najvredniji ibadet, hoće da mu ga oteža. I da mu ga napravi, teške. Ili učenje Fatihe. Uči Fatihu. 5 puta će ponoviti Fatihu za imamom. Sjećam se jednog brata, klanjao je sa nama u mesčidu. On, imam, kada uči i kada produži učenje, on će učiti Fatihu dok god imam uči Kur'an. Ponovi Fatihu završi, kad stane tamo kad je završio, ona mu šeitan kaže, nisi dobro izgovorio, vole dalin. Moraš to kaže ponoviti. Jer dal, to je dad,
To je slovo arapskog jezika. Arapski jezik je odlikuje po tom slovu i ti ga nisi dobro izgovorio, ponovi ga za svaki slučaj. Pa ga onda čuješ ti negdje tamo na kraj džamije ga čuješ da on kaže vole bolim ponavlja. Pa stao, samo stao, opet iz početka. Pa Fatihu stoji iz početka. Pa dođe do pola Fatihe, niskin pa stane, pa mu šejtan kaže nisi stao gdje trebaš. Ti se trebaš vratiti iz početka, inače ćeš sebi namaz pokvariti, pa on opet iz početka. Pa po 10 puta ponovi jednu te istu Fatihu. I nikad mu šejtan ne zamira. I tako mi Allaha vidio sam ga da donosi početni tekbir, imam uči na sabahu. Učio je jako dugo, imam je hafiz Kur'ana, pa je jako dugo učio na sabahu. On je prvi rekat imam završio, odlazi na ruku, on nije uspio doneti početnog tekbira. A došao je u saf kad se i kamet učio. Cijelo vrijeme on se bori sa šejtanom i šejtanskim silama da donese početni tekbir. I nije uspio. I na kraju mu je promašio ga je početni tekbir. Odnosno, hoće reći, promašio ga jedan rekat. Također čovjek braće na hadžu, kada dođe do bacanja kamenčića ili do tavafa i slično tome, nikada ne zna koliko je učinio i koliko je bacio. On će 100 kamenčića baciti, ali neće kazati da je bacio 7. On će 13 puta tavafiti oko Kjabe, a smatrajući uvijek da mu nešto fali. Uvijek mu šejtan unosi vesvese. A poslanik rekao jednostavno, kada čovjek kada dođe da sumnja, uzmeš onaj manji broj i nastaviš da radiš. Ako je namaz učiniš tehnice nakon selama. I završena priča. U tavafu ništa. Uzmeš da je manje, sumnjaš da li su 3 ili 4 kruga, uzmeš da su 3 i ideš još 4. Isto tako u postu kada treba da čovjek da se iftari, kada prekine svoj post, vidiš ga, zašlo sunce i tada je sunnet da se čovjek iftari. Sunce zašlo, tada je sunnet da se iftari. Nije sunnet da se čeka ezan. Naravno ako se ezan uči nakon zalaska sunca puno. Jer je od sunneta da se požuruje sa iftarom. No međutim njemu je zašlo sunce i poučio se ezan i pojavila se zvijezda, ali on uvijek čeka. I dočeka jasijskog ezana sa iftarom. Nije se iftario. A to je ono što kontrira sunnetu poslanika, alejhi salatu vesselam. Također, braćo, šejtan prilazi čovjeku u njegovim muamelatima. U međusobnim odnosima sa ljudima i radom. Kad kupuje, prodaje, slično tome. Pa ćete vidjeti čovjeka možda kupi stvar, pa je plati i nakon toga dođe kući sumnja da li je platio, nije pa ode pa je ponovo plati. I tako dalje. Šejtan mu tu s temu strane prilazi. Bilo šta da učini ili da se dogovori, on nije siguran da se je dogovorio, pa to provjerava ili telefonom ili na razne načine. Jer mu je šejtan ušao s te strane i da se mu ubacio. Što se tiče treće stvari, a to su braćo posljedice šejtanskih vesvesa, one imaju jako negativan utjecaj sa dvije strane. S dunjalučke strane i sa dinske strane. Sa dunjalučke strane jer utječu one na čovjekovo zdravlje. Na biološkoj bazi negativno utječu na čovjeka. Kažu islamski učenjaci, a to su potvrdili i današnja savremena medicina to potvrđuje, da čovjek kada dobije onaj selesul baul, onaj neprestani izlazak mokraće koji ne može kontrolisati, kažu da to nije ništa nego da se čovjek boji toga i stalno misli o tome. Čovjek koji se non stop ide provjeravati i gledati i tako dalje, plaši se toga i strahuje, kaže tomu dođe na psihološkoj bazi, tomu se desi. Jer nema to nekakvih validnih uzroka i posljedica iza sebe kada se kaže desilo se to zbog toga i toga. Nego što čovjek sam sebe prisiljava i sam sebe forsira toliko da na kraju da mu se desi slično tome. Isto kao čovjek koji cijeli dan misli o nečemu i na kraju to navečer sanja. Jer on je toliko svoje tijelo isforsirao da mu se to desilo i da u stojima o tome razmišlja. Tako i čovjek. Pa onda sam oboli i desi mu sebe ono čega se bojao. A što se tiče vjerskih negativnih posljedica, to jeste da vodi čovjeka da na kraju krajeva on ostavi svoje ibadete i da ostavi robovanje Allahu dželešanu zbog toga što mu je šejtan otežao činjenje svih tih ibadeta. Pa onda na kraju on bude razlogom da se vjernici, da se odnosno nevjernici ili fasiti smijavaju sa njim. Pa da se ismijavaju sa svim vjernicima. Jer kad vidite čovjeka koji se abdesti po pola sata, nikad se abdestite.
Onda svi kažu, pa svi su vjernici ovako ludi. I svi su ovako krnjavog razuma. Pa ne treba biti vjernik i onda se ismijavaju, pa on bude sebebom da narod ogovara njega, a i druge vjernike. Što se tiče četvrte stvari liječenja ovih vesvesa, smatram da je to najbitnija stvar u pogledu šejtana i onoga što on ubacuje ljudima, jer lahko je saznati da je čovjek muesvis i da ima problema. I to je lako dokužiti, da šejtan lahko prilazi čovjeku, no međutim teško ga izliječiti od onoga u čemu se našao. Neophodno je, braćo, da bi se čovjek izliječio od šejtanskih vesvesa, da zna da su šejtanske vesvese bolest. I da zna da mora tražiti lijeka za te bolesti. Mora se liječiti. Uzvišen je Allah dželešanu voli: Inna Allahe yuhibbu tawabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah voli one koji se mnogo kaju i koji se mnogo čiste. Voli koji se mnogo čiste, ali ne voli mu uvetvise, oni koji pretjeruju tome. Jednoga dana je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam uzimao abdest, pokazivao je jednom čovjeku kako se abdesti, pa je uzeo abdest i oprao svaki dio tijela 3 puta i kazao je: Hazel vudu, femen zade fekad esaje wa ta'adda wa zalem. Kaže, ovo je moj abdest. Ovako se uzima abdest. Onaj kaže, ko doda na ovo, taj je, kaže, granicu prešao, nepravdu učinio. Taj je granicu prešao i nepravdu učinio. Čovjek kada se abdesti, nije mu dozvoljeno da pere jedan dio tijela više od 3 puta. Jer je takav onaj koji granicu prelazi. A uzvišen je Allah dželešanu kaže: Innehu la yuhibbul mu'tadin. A Allah ne voli one koji granice prelaze. U svemu, što se smatra prelaženjem granica. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu koga bilježe ashabu Sunan, Imam Ahmed ibn Hibban, Hakim i drugi, kaže: O Allahovi robovi, kaže, liječite se. Uistinu uzvišen je Allah dželešanu nije spustio nijedne bolesti, a da nije za nju spustio u isto vrijeme lijek. Svaka bolest ima svoj lijek. I iz ovoga hadisa Ibn Kesir je u svome tefsiru zaključio da mora doći Isa alejhisselam. Kaže: Deđal je bolest i za tu bolest mora biti lijek, a lijek mu je Isa alejhisselam i mora doći Isa alejhisselam. Govoreći o šejtanu i šejtanskim vesvesama i muvesvisima, kaže Ibnul Kajim, onaj kaže ko dopusti šejtanu da mu priđe i da mu tako vesvese ubaciva, kaže, on je, kaže, Allahov neprijatelj i neprijatelj poslanika i neprijatelj džemata muslimana i selefu saliha i prvih pokoljenja. Zbog toga što oni to nisu nikada činili, i onda prenosi riječi svoga učitelja, to jeste šejhul islama Ibn Tejmije, kada rekao, kaže, takav zaslužuje ta'zir, zaslužuje da bude ukoren, kažnjen batinama. Zbog toga što ljudima pogrešno predstavlja vjeru uzvišenog Allaha dželešanu. I kazao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Ebu Davud sa dobrim lancem prenosilaca, kaže, bit će u mome umetu narod koji će, kaže, prekoračiti granice u, kaže, taharetu i dovi. U taharetu i u dovi. U taharetu nam je jasno kako čovjek prekorači granicu. Kada mu treba 100 litara da se abdesti, taj je sigurno prekoračio granicu. No, međutim, kako u dovi? Došao u jednoj predaji imama Ahmeda, kaže da je jedan ashab čuo svoga sina kako dovi od Allaha dželešanu, moli gospodaru moj, kaže, daj mi, kaže, kuću u džennetu sa desne strane dženneta, takav, počeo upisivati dvorac i tako dalje. Kaže, sine moj dragi, kaže, dovi od Allaha dželešanu za hajrate dunjaluka i ahireta. Šta ti god Allah dželešanu da na ahiretu, pa to je bolje nego sam ti što opisuješ. I traži od njega firdeusa i najveće džennete. Pa znači, pretjerivati u dovi i ibadetu jeste rad po onome na čemu nije bio, selefu salih i prva pokoljenja. Jer šejtan, braćo, alejhi lanetullah, je obećao, rekao je da će prilaziti ljudima s prijeda i straga, s njihovih desnijih i s lijevih strana. Samo nije rekao da će prilaziti odozgo. Jer nije Allah dželešanu dozvolio da šejtan stane između njega i njegovih robova. Šejtan će nastojati da zavede čovjeka raznim putevima, ali zato čovjek mora poznavati načine kako on prilazi
i mora poznavati kako da se liječi od njegovih vesvesa. Druga stvar kojom čovjek pored, znači prva je bila da je vesvesa bolest, da se treba liječiti od nje, jer ako čovjek ne zna da je vesvesa bolest, onda se ne može ni liječiti, ako ne smatra sebe bolesti. Druga stvar jeste da čovjek slijedi sunnet Allahovog poslanika, alejhi salatu veselam, i da se toga čvrsto uhvati. Jer je uzvišeni Allah dželešanu poslao svoga poslanika kao milost vjernicima i da ga slijede i da se na njega ugledaju. Kaže uzvišeni Allah dželešanu: "Lekad kane lekum fi rasulillahi usvetun hasanetun limen kane yarju Allaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera." Kaže uistinu vi, kaže, imate u vašem poslaniku divan uzor za one koji očekuju od Allaha dželešanu nagradu na sudnjem danu ili na ahiretu. I zato su ashabi jedne prilike prišli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i požalili mu se kako osjećaju u svojim dušama nešto, ne smiju da kažu šta je to od šejtanskih vesvesa. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, kaže hvala Allahu, kaže koji je splet je šejtana, kaže na kraju sveo samo na obične vesvese. I hadis je zabilježio imam Muslim u svome sahihu. A u drugom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže kada neko od vas osjeti, kaže šejtanske te vesvese u svom srcu, kaže kad je stejz billah walijentehi, kaže neka kaže traži od Allaha dželešanu utočište i nek se riješi toga. Znači neka ne razmišlja puno jer o tome. Jer šejtan braćo dolazi čovjeku, pokušava doći u čovjeku i prići čovjek koji ima iman u svome srcu, koji ima vjerovanje, koji čini dobra djela. On neće prilaziti onome pasik, onome pokorenjaku, jer taj pasik on je sam po sebi šejtan. On sam čini djela koji, on je šejtanski vojnik. On prilazi čovjeku koji ima iman u svome srcu. Kao lopov. Lopov kada ide u kuću da krade, on ide u kuću gdje ima zlata i srebra, gdje ima vrijednosti. Tako i šejtan kada prilazi čovjeku, prilazi srcu u kome ima vrijednosti. Ne prilazi srcu koje je prazno. I zato čovjek treba u tom momentu znači da zatraži utočište od uzvišenog Allaha dželešanu i da završi time. I kažu braćo islamski učenjaci da je šejtan kao pas. Što god više pridaješ pažnje šejtanu i on sve više nastoji da priđe čovjeku. Pas koji trči za čovjekom, ako mu čovjek obraća pažnju na njega i tako dalje, taj će uvijek trčati za čovjekom. I uvijek nasrtati. No međutim, ako ga pusti, jednostavno obraća pažnju i tako će se okrenuti i otići. Uputa poslanika sallallahu alejhi ve sellem znači u liječenju vesvesa. Da vidimo kako je poslanik alejhi salatu vesselam liječio vesvese, odnosno kako se je ponašao u svojim u raznim situacijama. Na primjer u taharetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se abdestio iz bunara koji se zove Buda, koji je bio u Medini, u koga se kaže, u toj bunar se spominje da se bacalo meso mrtvih pasa i čak neke nečiste stvari da se bacalo. I poslanik se abdestio iz tog bunara. Pa kad su mu to kazali, kaže voda je čista, ne može onečistiti ništa. Ništa ne može, kaže, vodu onečistiti. Ovaj hadis je rodoslovno ocjenio imam Ahmed, Jahja ibn Ma'in, imam Tirmizi i drugi. Iako je dio učenjaka prigovorio o ome hadisu, no međutim on ima više svojih predanja koji pojačavaju jedni druge. Poslanik nije obraćao pažnju na takve stvari. Abdestio bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svakom vodom koja nije promijenila svoju boju, miris ili okus. Sa nečistoćom koja upadne u tu vodu. Znači, nečistoća koja je upala u vodu, pa zbog te nečistoće voda promijenila ili boju ili miris ili okus, takva voda nije ispravna za čistoću. A druga jeste. Ovo se spominje u hadisu koga navodi imam Bejheqi, no međutim taj hadis nije vjerodostojan. Ali je ovo mišljenje islamskih učenjaka na kome su se složili. I onda nije dozvoljeno znači raditi mimo ovoga. Ako boja promijeni miris ili okus ili boju zbog nečistoće koja upadne u tu vodu, nije dozvoljeno koristiti za čišćenje. I u hadisu Omera radijallahu ta'ala anhu, od Ibnu Omera i Ebu Sa'ida i drugi, koga je zabilježila ashabi Sunan i drugi sa jakim lancem prenosilaca, navodi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike prolazio pored jednog pastira koji je čuvao stoku. Sa njim je bio Omer, pa je Omer upitao, kaže, da li je ova voda čista za abdest? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, nemoj ga, kaže, obavijestiti. Nemoj mu govoriti to. Naišao si pored vode, zbog čega ispitivaš? Osnova je da je ta voda čista. Ti nikada nećeš to ispititi na kraju krajeva. Uzmi i abdesti se. I tako se navodi u hadisu Džabira,
da je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže da li da se abdestim sa vodom koju su nalokali magarci, koji su pili magarci, tako dalje, da, kaže, abdestiti sa vodom koju je nalokala bilo koja divljač. I u hadisu koga je zabilježio Imam Tahavija, navodi se da je mačka pila vodu iz jedne posude, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon toga dolazio i abdestio iz te posude. Vidimo da poslanik nije obraćao pažnju na takve stvari. A abdestio bi se sa jednim mudom, sa jednom pregršti vode. Tako jednom se hadisu navodi sa 3/4 te pregršti. Nije ni puna pregršt vode, on se abdestio. A kupao bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa 4 do 5 mudova. To je jedan sa. Sa 4 do 5 pregršti vode poslanik bi gusul učinio. U jednom se hadisu navodi kod imama Muslima sa 3 te pregršti vode da bi se poslanik okupao. Sve svoje tijelo. Kada bi se poslanik alejhi salatu vesselam kupao bi se sa svojim ženama iz iste posude. Kupao bi se sa Mejmunom, Ajšom i drugim ženama, pa da je, kaže, svako od njih vikalo da'ani, pusti ti mene. Svak grabili su vodu iz jedne posude. Svako na sebe bi vodu stavljao. I tako bi se njih dvoje okupalo možda sa 6 ili 7 pregršti vode. I nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rasipao vodu kao što se to čini, jeli, danas. I hadise o ome bilježe Buharija i Muslim, Imam Nesai i drugi. Abdestio bi se poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan put, ili 2 put, ili 3 put. Znači, perući svoje dijelove tijela jedan put, ili perući ih 2 put, ili 3 put, ili 4. način, a to je kombinovano, da jedne dijelove tijela pere jedan put, a druge 2 put, ili jedne 2 put, a druge 3 put. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada bi nosio neko dijete i koje bi mu pomokrilo se na njegovu odjeću, on bi samo uzeo vodu i poprskao po toj odjeći. Ne bi to odmah pravo. Kada se muško dijete dojenče pomokri na odjeću, dovoljno je to poprskati. A ako se žensko dojenče pomokri, onda je obavezno oprati. I to je došlo u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim, da se od muškog dojenčeta samo poprši, a od ženskog da se pere. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio na namazu, Ajša radijallahu ta'ala anha je vidjela na njegovoj odjeći, vidjela je spermu, vidjela je fleku od sperme, koja se već bila osušila. Pa je stala i čistila tu spermu dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao. I ovo je najjači dokaz da sperma nije nečista. Čistila je to, a poslanik bio u namazu. I hadis bilježi Ibn Huzeime sa ispravnim lancem prenosilaca. Navodi se da je jedna od žena Allahovog poslanika upitana, kaže, da li je poslanik klanjao u odjeći u toj odjeći u kojoj je prilazio, tebi imao spolni odnos s tobom. Kaže, jeste nakon toga prije što bi otklonio neku neprijatnost koja bi pala na tu odjeću. Nije poslanik odmah, znači nakon toga tražio da se ta odjeća opere i to što tome, nego bi otklonio ako bi bilo nešto od neprijatnosti u toj odjeći i nastavio dalje, da klanja u istoj odjeći. I hadis bilježi Tahavija sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I tako su, braćo, generacije nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem slijedile ovu uputu. Slijedile su uputu poslanika alejhi salatu vesselam. I u tome je svaki hajdi, svako dobro. Pa se navodi da su pojedini učenjaci od prvih generacija abdestili, a da ništa od vode ne bi palo na zemlju. I to je došlo u jednom hadisu od poslanika, također navodi. Da je abdestio, a ni kap vode ne bi pala na zemlju. Znači, samo bi uzmao vode koliko mu je potrebno. I navodi se također od imama Ahmeda da je rekao, kaže, od fikha čovjeka jeste, kaže, da koristi malo vode u svome taharetu. Kaže, imam Mervozi, jedan od učenika imama Ahmeda, kaže, zaklinjao sam, kaže, sa jednom perdom, kaže, imama Ahmeda, kaže, da ga svijet ne vidi, reče mu da je lud i da se ne zna abdestiti. Kaže, koliko je malo vode koristio kada se abdestio. Toliko je vode koristio da bi svijet kazao, imam Ahmed toliki učenjaka ne zna se abdestiti. Pa kaže, ja sam ga zastirao. Imam Ibn Kajim u Igasitu Lehtan je porekao ove stvari i osudio da ne treba čovjek ni suviše pretjerivati pa da i tako malo vode koristi, no međutim u svakom slučaju vidimo da uputa poslanika pokazuje na minimalnu upotrebu vode pri taharetu i pri korištenju vode za abdest i slično tome. Kada su se jedne prilike požalili
ashabi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da čovjek osjeti u namazu nešto da mu izlazi iz njega, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, neka kaže ne ide la yansarif hatta yasma sautan aw yajidu rihan. Kaže neka kaže ne ide, kaže i neka napusta namaz, kaže dok ne čuje glas da je nešto izišlo i ne osjeti miris. Čovjek osjeti da iz njega nešto izlazi, nije osjetio mirisiti glas, a nije siguran da je izišao, nije mu dozvoljeno da prekine namaz. Jer je poslanik znači uslovio ili da čuje glas ili da osjeti miris. Može čovjek da nije čuo glas i da osjeti miris, ali da je ubijeđen 100% i da se može zaklesti na Allahu da je nešto izišlo. Tako je naravno pokvario namaz. Ali mimo toga nije dozvoljeno čovjeku ili da prekida svoj namaz. I navodi se u jednom hadisu koga bilježi Ebu Davud sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, kaže, ako nekom od vas dođe šejtan dok je u namazu, pa mu kaže izgubio se abdest, pa ti si ovo, pa ti si ono, kaže nek mu reče kezeb, lažeš. Nek mu reče lažeš. Došao je hadis kod Ibn Hibana u kome kaže talijekul fi nefsihi kezeb, nek kaže u sebi lažeš. Znači da ne bi čovjek sad stajao u namazu i odjednom pred tolikim džematom kaže lažeš. Kaže šejtanu naglas. Ne, nego kaže u sebi lažeš. I vidimo, braćo, kolika je obaveza i korist u spajanju svih rivajeta i predaja. Da nije dozvoljeno uhvati jedan hadis ili jednu predaju ili jednu priču i za to se zakačiti i sve šerijatske propise gledati na tome. Vidimo znači da jedni hadisi pojašnjavaju druge. Pa je ovdje hadisu Ibn Hibana jeli poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao neka reče u sebi da čovjek da šejtan laže. I znajte, draga moja braćo, kada bi čovjek utrošio život Nuha alejhi selam u traženju hadisa vjerodostojni ili dobri ili slabi ili lažni, da nađe predaju da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekada ostavio vodu zbog toga što je sumnio, ili odjeću da je sumnio da je čista, da je nečista, ili namaz da je prekinuo, ili taharet ili bilo šta zbog sumnje, nikada to ne bi našao. To poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije učinio. Nikada nije ostavio neku stvar samo zbog sumnje, jeli, da je sumnio jeli, u tu stvar. A da je u tome bio hajr, nema sumnje da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas pretekao. I da bi kazao za svaku stvar u koju sumnja, jeli da je čovjek ostavi. Također poslanik sallallahu alejhi ve sellem u namazu bi nosio umamu, to je njegova jeli, unuka, koju bi nosio u namazu i držao i klanjao. Pa kaže kada bi ustao poslanik uzeo obje, a kada bi činio seždu, on bi je spustio, činio seždu, pa ponovo je uzeo svoj nalamak. I navodi se u pojedinim hadisima koji pojačavaju jedni druge, da bi se Hasan i Husein penjali na leđa poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dok bi ovaj penjao, alejhi salatu vesselam. I tako poslanik alejhi salatu vesselam znači nije dao šejtanu nikad da mu priđe i da mu ubaci bilo kakvu vesvesu. A kako i nekad je on Allahov vjerovjesnik alejhi salatu vesselam. Navodi se jedne prilike da jedan pas pomokrio se u mešćidu. Pa je poslanik naredio na to samo da se poste vode. Onaj Arabija, onaj pustinjak kada je ušao, pa učinio nuždu u mešćidu, kako je ošlo kod Buharije i kod muslima, kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo rekao postite vode po tome. Ništa više. Vidimo, braćo, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sprečavao šejtana da priđe čovjeku i da ga odradi i da mu oteža njegovu vjeru i da mu oteža njegove ibadete. Uistinu, tema o kojoj govorimo je preopširna, možete još toga dosta kazati, jer šejtan je najiskusniji čovjek, najiskusnije Allahovo stvorenje u svome zanatu. Nema iskusnijeg od njega. Jer on živi od prije nego što je živio Adem alejhiselam. I zavodi ljude do dana današnjih, zavodit će ih do sudnjega dana. Mi znamo čovjek koji obavlja 10 godina neku službu profesionalno, kažemo, on je profesionalac, nije više amater. A šta je šejtan onda koji stotine i hiljade, možda i milione godina ljude odvodi sa Allahovog puta? Pa on zna sigurno više nego bilo koji čovjek što zna. On zna kako je zavodio prve i kako će zavoditi posljednje. I zato je čovjek neophodno da se uhvati za sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome je lijek i u kome je uputa. I kada čovjek ostavi taj sunnet, nema sumnje da će šejtan prići mu i naći plodno tlo u njemu. Molim uzvišenog stvoritelja Azza wa Jalla da nas zaštiti šejtana i njegovih vesvesa, a da nas ojača i da nas pouči uputi poslanika alejhi salatu vesselam i da nam džennet konačnim boravištem učini. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والشعاعات كلها سقطت في الأرض وغابت حناجر ووعود كلهم يدعي
بك النسب الأوفى وأنت الحر Aktivna islamska omladina Linz nudi vam širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na broj telefona 0043 732 601 865. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أين اللهف أين اللجان